Premijerka Željka Cvijanović i ministri razgovarali su sa gradonačelnikom Banja Luke Igorom Radojčićem o zajedničkim projektima od interesa za grad. Radojčić je zahvalio vladi na finansijskoj pomoći koja je omogućila da sistem grijanja u najvećem gradu Srpske funkcioniše. Planirano je finansijsko-tehničko restrukturiranje toplane, a već krajem decembra trebalo bi da bude raspisan tender. Vlada će za realizaciju projekta vodosnabdjevanja Crno Vrelo odobriti 2 miliona maraka. Razgovarano je o stanju putne mreže, problemu mosta u Prečanima te o izgradnji škole na potezu Ada Starčevica. Predstavnici vlade i grada razgovarali su i o izgradnji centralnog spomen obilježja palim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata te o mogućnosti prelaska na trezorsko poslovanje domova zdravlje. Zahvalio sam vladi Republike Srpske na pomoći koja je u proteklih mjesec dana omogućila dobrim dijelom da sistem grijanja u Banja Luci i stalne glavobolje sa toplanom funkcioniše. Vlada je svojim sredstvima i plaćanjima uspjela da pomogne gradu i da se toplana održi u funkciji, odnosno da sistem grijanja ne bude prekinut. I svakako da jedan od prioriteta, kao što je to rekao gradonačelnik, jeste da se riješi pitanje škole Starčevica Ada i razumijemo potrebe te vrste i to će biti svakako stavljeno jedan od prioriteta u našem ministarstvu prosvete. Ono što je važno, a vezano je za saobraćajnu infrastrukturu, mislim da tu nakon identifikacije određenih projekata i s obzirom da postoje određene podloge, regulacioni planovi i slično, mislim da se i tu može vrlo brzo ući u realizaciju, naravno ne sve odjednom, ali smo se dogovorili da će to ići nekom predvidivom ili održivom dinamikom i tu nema nikakve dileme da će se te stvari rješiti.